Hvala predsjedavajući, pozdrav gradonačelniku, članovima skupštine, kolegama slušateljima, medijima, predstavnicima SDA i svim prisutnim usvajanju. Prije jednog vremena imao samo dokazan skupštinu da sam jučer na Komitetu za zajednicu održao jednu neprijatnost i u skupština ovo treba, pa sam predsjednik da zna, da sve predloge koje sam u radnici predlagao, nažalost, predsjedavajući stigao u komiteta nije uopšte uzela niti na glasanje, niti razmašanje, nego jednostavno je samo traženo od nas da se ustavljeni red, što nije u skladu sa jednim aktom u ovoj i u uopšte instituciji. Druga stvar što želim da također predložim je da u tačci 6 gdje uspratite ćemo usvajati izvještaj rada izvršne vlasti na osnovu pravilnika Vlade Republike Kosovo od 2010. godine, pravilnik broj 2, gdje se kaže da šef kancelarije za zajednice je dužan da podnosi izvještaje između ostalog pored predsjednika i skupštine godišnje, a i također i komitet i ostalo. Samim tim ispada na osnovu ovog pravilnika da naša tačka 5 usvajanje izvještaja o radu izvršne vlasti nije kompletna, a to može u skupštini, ili da ovu tačku odloži, ili, ako je prihvatimo, da se ostavi na sljedećoj skupštini kancelarija za zajednice podnositi kompletan izvještaj o radu izvršne 5. godine mada imamo pravo da razmatramo i ovogodišnje izvještaje 5. Također tražimo šefa kancelarije da redovno izvještava komitet za zajednice i ustavljamo arhitekta. To su dve stvari, ova je prva da im područje i znamo od predsjednika, da je jasan, da opomeni predsjednicu komiteta za zajednice, da se zatraži i kvalifikacija od strane organa i organizacija koje se bave pomoć u radu skupština na poslu, lokalno, da im pomognu u svom radu, da se obrazuje, ništa stavlja, ili da se poštuje pravila o radu skupštine, o stavljanju i tako dalje. Jedna stvar i ova druga tačka je predlog moj da se ili odloži, ili donese odluka da se na nekoj drugoj skupštini razmatra. Ovo je moj predlog.